Pozdrav svima, ovo su nam zvučnici u trgovini Tomi u Bedekovčini. Znači imamo od najmanjih preko većih do ekstra velikih od 60 cm visine, 3000 W. Ovi veći imaju mikrofone i daljinske upravljače, a ovaj najveći, on ima bežični mikrofon na baterije, Bluetooth mikrofon. Svi zvučnici se bežično spajaju na mobitel preko Bluetootha, znači mobitel, tablet, računalo, sve se može spojiti direktno na zvučnik. Svi imaju ugrađene baterije, baterija traje od 4 sata na više. To je to. Vidimo se u Bedekovčini, trgovina Tomi, Stjepana Radića 15, preko puta srednje škole od 8 do 19 sati.